2022. godini mogu reći da je privreda Tuzlanskog kantona u izuzetno teškim okolnostima, kako globalnim i na nivou Bosne i Hercegovine, uspjela da postigne određene rezultate. Prije svega bi istakao povećanje izvoza za 38% i jedan trend povećanja obima industrijske proizvodnje, i tako da mislim da upravo privreda u ovoj godini je napravila dobar iskorak. I ono što sigurno očekujemo da će u narednoj godini u težim okolnostima biti, ali da sigurno uz potporu, prije svega mi želimo najaviti i naše zahtjeve, a to je da smanjenje parafiskalnih i fiskalnih nameta koje ima privreda, da bi omogućili povećanje plata radnicima, i to je ono nešto što ćemo u narednoj godini sigurno raditi. Uz to, evo, poželio bih svima, znači privrednicima Tuzlanskog kantona, građanima Tuzlanskog kantona, uspješnu i sretnu 2023. godinu.